Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Gospodine ministre, Hrvatska je do sada upravljala pandemijom na jedan fleksibilan način u odnosu na zemlje u okruženju i to se po meni pokazalo kao jedan dobar pristup, jer vidimo da i te zemlje sad napuštaju sistem lockdowna koji u stvari nije smanjio širenje bolesti, negativno utjecao na gospodarstvo, ali je negativno utjecao i na psihofizičko stanje građana. Uveli smo i brze antigenske testove, što vidim da i druge države sada sve više počinju koristiti. No postoji problem, oni se ne priznaju za izdavanje COVID potvrde. Informirana sam da je još u ljeti Hrvatska prema Europskoj komisiji podnijela inicijativu koju je sad nedavno opet ponovila, da se i brzi antigenski testovi priznaju za izdavanje COVID potvrde, pa me zanima da li možemo sada očekivati podršku i drugih država članica u postupanju prema Europskoj komisiji u tom segmentu. Izvolite odgovor. Hvala gospodine predsjedniče, poštovana saborska zastupnice. Pa evo, tu je predstavnik struke, a ja ću ih pohvaliti i reći da su i tada, kada su prvi put pisali Europskoj komisiji, bili na neki način ispred vremena. Mi smo taj dopis ponovili, međutim sada sve više zemalja podupire tu inicijativu da brzi antigenski testovi budu na neki način al pari sa PCR testom koji je zlatni standard. Međutim, u onom početnom možda razdoblju bilo je određenih dilema jer kvaliteta brzih antigenskih testova, pogotovo svih, nije bila takva da su bili relevantni. Međutim, danas to više nije pitanje. Prema tome, mišljenja sam da uz određene ograničenja koje brzi antigenski testovi imaju, doista mogu predstavljati relevantni alat za dijagnosticiranje i u tom kontekstu struka se obratila Europskoj komisiji. Više zemalja na isti način razmišljati, te mislimo da će u konačnici to i promijeniti odluku Europske komisije koja je za sad, nažalost, jedina moguća važeća. Kolega